U četvrtak popodne, po lokalnom vremenu, na plaži kod mesta Marblehead u Massachusettsu, blizu kuće majke Briana Walsha, pronađeni su ljudski ostaci, a policija je tokom jučerašnjeg dana ispitivala o kome se radi jer nije bila isključena nemogućnost da pripadaju Ani Walsh. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. U međuvremenu je utvrđena identifikacija i telo pripada muškarcu Michael Grayu koji je nestao 11. decembra, prenosi Boston 25 News. Ranije ovog meseca državna policija i lokalni ronilački timovi intenzivno su tražili Greja u vodi pored plaže Juniper u Salemu. Ljudske ostatke koji su duže vreme bili u moru, podsjetimo, pronašla je žena koja je šetala psa, koji je osjetio čudan miris i otrčao, a vlasnica ga je pratila. Hoću da budem precizan, ostaci nisu bili prepoznatljivi kao osoba, ali znao sam da je to telo, izjavio je sin žene koja je pronašla ljudske ostatke za američki NBC Boston. Mesto Marblehead nalazi se 30 km od Cohasseta, varošice u kojoj je živela porodica Walsh. Ana Walsh, rođena Beograđanka i majka troje dece, nestala je 1. januara, a umeđu vremenu je njen suprug Brian Walsh uhapšen i optužen za ubistvo. Policija je pronašla mnogo dokaza protiv Briana Walsha, koji ga vezuju za nestanak i moguće ubistvo Ane Walsh, ali njeno telo nije do sada pronađeno.